Nakon što je juče u 15 časova 11 minuta područje Vlašića pogodio zemljotres jačine 4,7 stepeni po Richteru, a osjetio se u više krajeva BiH sa epicentrom u blizini Turbeta, podrhtavanje tla ponovilo se i jutros. Naime, zemljotres jačine 3,2 stepena po Richteru i jutros je registrovan na području Turbeta, navodi se na sajtu Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Zemljotres na travničkom području ponovo je registrovan jutros u 6:32 časova. Jutrošnji potres najintenzivnije se osjetio na području Travnika, Turbeta i Novog Travnika. Intenzitet zemljotresa u epicentralnoj zoni iznosio je 4 stepena Merkalijeve skale. Zemljotresi ove jačine uglavnom ne izazivaju materijalnu štetu. Međutim, nakon jučerašnje, kada su pucali zidovi i spadale cigle sa starih objekata, građani su u strahu. Bilo je panike i kod mene i kod svakoga, ali nije toliko, jer nisam bio u kući kad je to se dešavalo. Bio sam napolju. Neko istinu smo osjetili i jutro dva puta. Pa normalno da sam se pripao, da sam se nije jednostavno to doživ na ovom plemi Banja Luka, mada sam bio malo tada. I sve su nam te slike opadale, ali nije ništa slikama, malo staklo tu. I prepali smo se, puno imati unučad, beba. Nakon zemljotresa koji je juče pogodio BiH, na starom putu prema Vlašiću došlo je do odrona. Na video snimku koji je objavljen na Facebooku na putu od Banja Luke prema Vlašiću vidljive su veće količine kamenja, pa je vozačima savjetovan poseban oprez. I Evromediteranski seizmološki centar je o novom podrhtavanju tla na području Travnika obavijestio na Twitteru, navodeći da je BiH pogodio zemljotres jačine 3,3 stepena.